Šištanje, gušenje, sviranje u grudima i kašalj glavni su pokazatelji da možda baš vi imate astmu, hronično oboljenje u čijoj osnovi se nalazi vrsta zapaljenskog procesa. Šta su glavni faktori rizika za nastanak ove bolesti? Ranije što su stari ljudi govorili da je u pitanju više neka naša domaća buć koja je recimo u nepovratnim prostorijama. Raznorazni poleni, alergija neka na hranu. Zavisi, to je sve individualno. Prva asocijacija, prljav vazduh. Druga, prašina koja se stvara prilikom prolaska automobila, pješaka. Astmatičari najviše komplikacija imaju tokom jutra i noći ili pak pri povećanom naporu, a simptomi se mogu smirivati spontano ili uz upotrebu adekvatnih lekova. To je bolest, rekao sam već, na koje utiče i duvanski dim, ali utiče i podneblje, a utiču i klimatske promjene. Simptomi su kašlje, gušenje, iskašljavanje, malaksalost, otežano disanje, borba za vazduh. U najekstremnijim slučajevima bronhijalne astme može doći do gubitka svesti i naglog pogoršanja bolesti, te je neophodno što pre potražiti pomoć lekara. Pumpice predstavljaju prvi i najdelotvorniji lek u lečenju i prevenciji bronhijalne astme. Njihovom upotrebom ne stvara se zavisnost, a mogu da spreče ozbiljna pogoršanja bolesti.